političarima i aktivistima. Staša Košarac, ministar trgovine i ekonomskih odnosa u Bosni i Hercegovini, ocjenjuje da turizam može biti top sektor u BiH. Statistika pokazuje da imamo elemente i dobru polaznu osnovu, da kroz jasno definirane politike ovaj sektor može biti mnogo održiviji i organizovaniji, te doprinijeti ekonomskom oporavku zemlje. Kaže kako imamo tradicionalan pristup turizmu, te da značajan napor mora biti uložen u edukaciju. Mislim da dobru priliku i ispruženu ruku međunarodne organizacije koje su prisutne i međunarodne zajednice ovdje trebamo prihvatiti i vidjeti na koji način na temelju ustavnih ovlaštenja i nadležnosti razvijati turizam kao po meni održiv sektor i jednu od potencijalno veoma jakih grana koje u Bosni i Hercegovini mogu da donesu, rekao bih, značajno više priliva sredstava. Vlada federacije je do sada ovaj sektor pomogla u nekoliko segmenata, poput bankarskog moratorija za ugostitelje, a finansirani su i doprinosi i plaće za turističke radnike. Kasnijom uredbom je sa 30 miliona maraka pomognuto hotelima, agencijama i turističkim vodičima. Zahvaljujući tome, turistički privredni subjekti su se održali na nogama, ocjenjuje ministrica okoliša i turizma federacije, ali sada moramo više, dodala je. Potrebna nam je brža koordinacija, recimo prilikom odlučivanja o otvaranju granica i slično, ili o popuštanju određenih uslova za turiste koji mogu ući u Bosnu i Hercegovinu. Oba entiteta i distrikt Brčko rade na izradi strategije razvoja turizma i nadam se da ćemo do kraja godine usvojiti te strategije i krenuti sa jednom okvirnom državnom strategijom. Šef delegacije Evropske unije u BiH Johan Sattler izjavio je da turizam ima potencijal da promijeni cijelu priču kada je riječ o ekonomiji u BiH. Učešće turizma u BDP-u zemlje je oko 10%, u zemljama susjedstva taj broj iznosi i do 20%. Sattler je pozvao domaće vlasti, osobito vijeće ministara BiH, da u tom smjeru utječu na stvaranje bolje političke klime. Europska unija je u nekoj protekloj deceniju izdvojila preko 10 miliona eura za sektor turizma. Konkretno u ovih posljednjih godinu i pol dana pandemije izdvajali smo također značajna sredstva, preko 1,5 miliona eura koje je otišlo za podršku malim srednjim preduzećima. Sa svoje strane naglašavam još jednom spremnost da se ova podrška itekako ne samo nastavi, već i dalje intenzivira pod uslovom da imamo jedan usvojen strateški okvir koji će onda omogućiti snažnije finansiranje Evropske unije. Ambasador SAD-a u Bosni i Hercegovini iznosi podatak da je u prošle godine zbog pandemije u BiH broj inostranih posjeta opao za 83%. USAID sa domaćim vlastima radi na poboljšanju stanja u ovoj oblasti, a cilj je i marketinški na odgovarajući način plasirati informacije o atraktivnosti Bosne i Hercegovine. Potrebne su i odgovarajuće politike u ovoj oblasti. USAID radi zajedno sa predstavnicima vlada, kako oba entiteta, tako i Brčko distrikta, kao i sa relevantnim predstavnicima privatnog sektora koji se bave ovom granom, kako bi se osiguralo da su politike koje su donešene usklađene i zadovoljavajuće za sve. Američka ambasada pokrenula je novi program pod nazivom Turizam, kroz koji će u narednih 5 godina biti investirano 20 miliona dolara u BiH. Osim toga, naša zemlja ima potencijala da napreduje u smislu međunarodnih certifikata za postizanje odgovarajućih standarda, osobito po pitanju higijene, kazano je između ostaloga.